veče, sa večerasnjeg skupa jednu poruku moramo poslati za čitavu omladinu. Ta poruka je da moramo dočuvamo Crnu Goru, koja krupnim koracima korača evroatlantskim integracijama i koja će na široka vrata da uđe u Evropu. Tako u našoj zemlji mora biti mjesta za svakog studenta, kako po pitanju studiranja, tako i po pitanju zapošljavanja. I neće biti jedino u Crnoj Gori razlika, kako po političkom opredjeljenju, tako ni po nacionalnom opredjeljenju. 14. moramo da na napravimo izbor. To nije beznačajan dan. Izbor pravi izbor. Taj dan birate zemlju, sigurnosti, prosperiteta. Ono što poručujemo s ovog skupa je vazda za Evropsku Crnu Goru.